Dragi učenici, ova prezentacija se odnosi na temu turističke organizacije u Crnoj Gori. Cilj ovog časa je da uočite značaj turističkih organizacija na različitim nivoima na kojima se osnivaju. Turističke organizacije povezuju na nivou destinacije, bilo da se radi o turističkom mjestu, regiji ili državi, različite elemente turističkog proizvoda, da li se radi o smještaju, prevozu ili atrakciji. Najvažnije područje aktivnosti turističkih organizacija je vođenje promotivnih aktivnosti u cilju stvaranja što povoljnije slike o Crnoj Gori kao turističkoj destinaciji. Turističke organizacije, kao što vidite na ovom slajdu, osnivaju se na nacionalnom nivou, to je nacionalna turistička organizacija, na regionalnom nivou regionalne turističke organizacije i na lokalnom nivou se osnivaju lokalne turističke organizacije. Na ovom slajdu vidite da sve tri vrste turističkih organizacija su usmjerene ka istom gostu, ali sa različitim aktivnostima. Na primjer, nacionalna turistička organizacija osmišljava promociju u zemlji i inostranstvu, analizira međunarodne trendove u turizmu, izrađuje godišnji akcioni plan. Regionalna turistička organizacija, na primjer, pomaže u postavljanju putokaza za pješačke ture, dok lokalne turističke organizacije podržavaju marketing za mjesto, podržavaju info biroje za goste i drugo. Nacionalna turistička organizacija je organizovana na nivou države. Njen osnovni zadatak je da što uspješnije promoviše turističke i druge vrijednosti Crne Gore kao turističke destinacije i da istovremeno formira adekvatan turistički proizvod. Nacionalna turistička organizacija ima značajno mjesto u razvoju turizma i ima veoma važnu ulogu ne samo na nacionalnom, već i na regionalnom i lokalnom nivou. Nacionalna turistička organizacija obavlja veliki broj aktivnosti, od kojih su najvažnije promotivna aktivnost i koordinacija različitih učesnika na strani turističke ponude. Nacionalna turistička organizacija je zadužena za upravljanje marketingom turističke destinacije Crne Gore kao integralnim proizvodom. Turistički proizvod države u cjelini ili određeni dijelovi se promovišu na svjetskom tržištu. Kada se turističko tržište posmatra kao međunarodna kategorija, onda se destinacije posmatraju kao cjeloviti proizvodi. U tom slučaju, destinacija postaje sveobuhvatni integralni turistički proizvod i kao svi ostali proizvodi postiže određeni nivo konkurentnosti. Koriste se svi instrumenti promocionog miksa kako bi se u opštoj turističkoj propagandi kreirala pozitivna predstava o Crnoj Gori kao turističkoj destinaciji. Bilo da se ima u vidu nacionalni, regionalni ili lokalni nivo, uvijek je potrebno dovesti u skladne odnose različite učesnike prodaje, kao što su hotelska preduzeća, turističke agencije, saobraćajna preduzeća, trgovine i drugo. Kao što vidite na slajdu, nacionalna turistička organizacija se finansira od državnih finansijskih sredstava, od boravišne takse iz turističkih mjesta i od članskih doprinosa turističkih preduzeća. Da ponovimo,
Osnovni zadatak nacionalne turističke organizacije je da što uspješnije promoviše turističke i druge vrijednosti Crne Gore kao turističke destinacije. Regionalna turistička organizacija se osniva na nivou jedne regije radi promocije turizma u toj oblasti. Na području opština Andrijevica, Berane, Bijelo Polje, Kolašin, Mojkovac i Plav je formirana regionalna turistička organizacija za razvoj regiona Bjelasice, Komova i Prokletija. U opštinama se formiraju parcijalni turistički proizvodi koji se objedinjuju u integralni turistički proizvod regiona. Tu je uključeno lokalno stanovništvo čiji se standard na taj način povećava. Kada smo se upoznali na prethodnim virtuelnim časovima sa razvojem održivog razvoja u Crnoj Gori, govorili smo više o značaju ovog projekta. Lokalne turističke organizacije Crne Gore se osnivaju na nivou opština. Njihova uloga je unapređenje i promocija izvornih vrijednosti područja opština za koju su osnovane. Na ovom slajdu vidite koji su to zadaci koje je lokalna turistička organizacija Nikšić postavila sebi za naredni period. To se prije svega odnosi na pravljenje kvalitetnog promotivnog materijala. Zatim žele da unaprijede internet sajt turističke organizacije Nikšić koji će sadržati sve ono što grad može ponuditi. Povešće računa o tome da dostupnost sajta na engleskom jeziku bude vidljiva i na međunarodnom tržištu. Promovisanje Nikšića prvenstveno će vršiti u primorskim opštinama koje su u obavezi da obezbijede sva potrebna tehničke uslove kako bi promocija bila što efikasnija. Lokalna turistička organizacija Nikšić prilikom promocije akcenat će staviti na prirodu. Prije svega na jezero Krupac, na park šumu Trebjesu sa biciklističkom i pješačkom stazom, oaza mira Manitovac na rijeci Zeti, zaboravljeni raj Zabran kralja Nikole u Župi, udahni duboko koje uvijek asocira na Vučje i Krnovo, arboretum Botanička bašta u Grahovo i još dosta drugih interesantnih mjesta. Zadatak će im biti i da unaprijede ruralni i seoski turizam sa ciljem da naprave sadržaje koji će da zadrže turiste. Lokaliteti koje treba valorizovati su Rimski most na rijeci Moštanici, koji datira iz 3. vijeka, tvrđava Bedem koja datira iz 4. vijeka i Crvena stijena, za koje se može sa pravom reći da je jedno od 10 najznačajnijih arheoloških nalazišta u svijetu. Na slajdu vidite i neke od lokaliteta koji su veoma interesantni kada se posjeti grad Nikšić. Lokalna turistička organizacija Nikšić u saradnji sa lokalnim udruženjima i nevladinim organizacijama učestvuje u velikom broju manifestacija koje se tokom godine realizuju u našem gradu. Manifestacija Septembarski dani obiluje kulturno-zabavnim sadržajima koje podržava i turistička organizacija Nikšić. Tu su prije svega Međunarodni festival kamerne muzike, Gitar Fest, Festival glumca, Svjetski dan turizma, Dani meda, Dani drenjina itd. Crna Gora je uvrstila turizam među prioritetne pravce privrednog razvoja. Naše more, planine, rijeke, šume, jezera imaju veliku turističku vrijednost, ali još uvijek nisu dovoljno valorizovane. Crna Gora teži da bude prepoznata kao destinacija
koju je vrijedno posjetiti u svim periodima godine. Upravo spoj raznolikosti sjevera i juga na malom prostoru predstavlja komparativnu prednost Crne Gore u odnosu na konkurenciju. Njene prednosti su raznolikost ponude na malom prostoru, klima i geografski položaj, kulturno-istorijsko nasljeđe, gastronomija, prirodne vrijednosti. Dragi učenici, za domaći zadatak, koji ćete kao i prethodne dostaviti na platformu naše škole, glasi: prikupite podatke u lokalnoj turističkoj organizaciji o fizičkom obimu prometa, znači broj gostiju i broj ostvarenih noćenja, za posljednjih 5 godina. Na osnovu prikupljenih podataka donesite zaključak da li je u tom periodu došlo do povećanja ili stagnacije turističkog proizvoda. S obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, dosta podataka možete naći na internetu, a možete i telefonski kontaktirati lokalnu turističku organizaciju Nikšić. Hvala vam na pažnji, ostanite doma, znate da su važni i zdravlje i znanje.